Ursula von der Leyen dolazi s porukom: imate mjesec dana, ne za NATO, ne za sankcije, nego da sredite birački spisak i REM. Brisel više ne veruje u obećanja. Zahtev je jasan. Fer izbori, slobodni mediji, kraj kontrolisanog pluralizma. Vučić između pritiska studenata i rokova EU. Von der Leyen u Beogradu 15. oktobra daje rok. 30 dana da pokaže rezultate. Implementacija je bitna, poručila je. Sofija Popović kaže: EU ne traži izbore odmah, već dokaze da ih više neće krasti. Brisel sada prati birački spisak i novi REM kao lakmus test demokratije. Ali profesorka Biljana Stojković poručuje: to je pokušaj uterivanja divljaka u civilizacijske tokove. A sociolog Hajrić dodaje: represija je prešla granicu i EU više ne može da ćuti. Nije to više poziv na reforme, već suptilan način da se Vučiću kaže: ili se menjaš ili te menjamo. Vučić sad mora u Brisel da pokaže rezultate. Mjesec dana da ubedi EU, a možda i samog sebe, da još uvijek može da glumi evropskog lidera. Evropa meri dane, Beograd meri nervozu. Prati srpski čardak tamo gdje se ultimatumi pretvaraju u sapunice geopolitike.